Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ana Samardžić, a vi pratite Govor tišine. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine potvrdio je Borjanu Krišto za predsjedavajuću savjeta ministara BiH. Inflacija guta plate i penzije, a najave za sljedeću godinu nisu optimistične. Građani u evropskim zemljama stežu kaiš i štede na svemu. Prazično je vrijeme u kome mnogi uživaju, praveći različite delicije, darujući druge, čineći više dobrih dijela nego inače. Donosimo i priču o smještajnim kapacitetima u Sarajevu koji su skoro popunjeni povodom dočeka nove godine. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine potvrdio je Borjanu Krišto za predsjedavajuću savjeta ministara BiH. Od 38 prisutnih za novu mandatarku glasala su 23 poslanika, protiv je bilo 15. U ekspozeu Krišto je najavila da će prioritet novog saziva savjeta ministara biti reforme koje će Bosnu i Hercegovinu približiti Evropskoj uniji. Nakon predsjedništva Bosne i Hercegovine i zastupnički dom državnog parlamenta dao je potporu Borjani Krišto na poziciju predsjedateljice Vijeća ministara koja će u iduće 4 godine obnašati ovu poziciju kao prva žena. U detaljnom ekspozeu Krišto je u prvi plan stavila reforme koje se odnose na približavanje Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Naglasila je kako želi raditi na približavanju zemlje NATO. Osim evropskog, NATO put također je važan vanjsko-politički prioritet Bosne i Hercegovine. Integracija u NATO nije samo vojni, nego i politički savez koji dijeli vrijednosti slobode, demokracije, pluralizma i konsenzusa. Krišto se dotakla i pitanja vladavine prava i neophodnog provođenja reformi u tom području. U tom pravcu usvojit ćemo strategiju za razvoj sektora pravde, koja je temelj vodilja daljnjih aktivnosti, i donijeti zakone, Zakon o Visokom sudbenom i tužiteljskom vijeću, Zakon o sudovima Bosne i Hercegovine, o oduzimanju i upravljanju imovinom stečenom kaznenim djelima. Prioriteti su i daljna reforma kaznenog zakonodavstva. Zastupnici koji će činiti oporbu imali su niz primjedbi na izloženi ekspoze. Primjedbe su se odnosile na činjenicu da u ekspozeu nema plana da se ukinu trošarine i izmijeni zakon o PDV-u, te na član zakona o obrani BiH koji se odnosi na NATO put. Ja mislim da je to nešto što danas naši građani, javnost, očekuju odgovor. Zašto u ovom dokumentu, u ekspozeu, ako bude izabran budući savjet ministara, nema niti riječi o akcizama i o PDV-u? Koliko je meni poznato, u Bosni i Hercegovini treba da se vodimo zakonima, a ne političkim konsenzusom i konsenzusom između predstavnika naroda. Nisu izostale ni pohvale. Nekolicina zastupnika istakla je kako je važno da na čelu Vijeća ministara prvi put od potpisivanja Dejtonskog sporazuma sjedi žena. HDZ je ponudio nešto najljepše i najpametnije što ima na raspolaganju i svakako je to za svaku pohvalu. I evo, hvala Bogu da imamo i konačno i ženu na čelu Vijeća ministara. Ono što želim da istaknem jeste činjenica da kogod je imao priliku da sarađuje sa gospođom Krišto, zna da se radi o jednoj izuzetno odgovornoj i moćnoj ženi, ženi koja uvijek sagledava sve strane i koja se trudi maksimalno da bude pravična. Borjana Krišto od 1995. godine članica je HDZ-a, a od 2015. godine je zamjenica predsjednika te stranke. Bila je ministrica pravosuđa i uprave kantona 10, sjedila je u vladi federacije. Također je bila i predsjednica federacije. Od 2011. godine bila je izaslanica u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Za opće izbore 2014. godine kandidirala se za zastupnički dom parlamenta BiH i osvojila mandat. Karijeru u zastupničkom domu državnog parlamenta nastavila je i nakon općih izbora 2018. godine. Nakon što je zastupnički dom državnog parlamenta imenovao Borjanu Krišto za predsjedateljicu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, već na sljedećoj sjednici zastupnički dom trebao bi imenovati kompletan novi saziv Vijeća ministara. Kompletne liste s ministrima uveliko se pripremaju i trebaju biti uskoro prezentirane. Ivan Katavić, BHT1, Sarajevo.
Zukan Helez, novi je ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Nenad Nešić, novi je ministar bezbijednosti. Dok je Denis Šulić, novi ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH. Potvrđeno je za BHT1. Do kraja sedmice trebala bi biti poznata imena ostalih ministara i zamjenika u Savjetu ministara. Prema potpisanom sporazumu, HDZ-u će pripasti 4 pozicije zamjenika ministara, SNSD-u i osmorci po 3. Ohrabruje nas da će vijeće ministara, barem prema najavama predsjedavajuće Borjane Krišto, biti formirano do kraja januara. A ne ohrabruje činjenica da se pojedini čelnici potpisanog sporazuma o zajedničkom djelovanju još ne mogu saglasiti oko ministarskih pozicija. Predsjedavajuća Krišto pohvalila je odnos sa partnerima u vlasti, ističući da se on zasniva na uzajamnom uvažavanju. Vjerujem da smo svi konačno shvatili da je vrijeme isteklo i da povjerenje dobijeno na izborima obavezuje na preuzimanje pune odgovornosti za budućnost Bosne i Hercegovine. To znači da moramo zajednički pristupiti rješavanju svih političkih nesuglasica kako bismo obezbijedili euroatlantsku sadašnjost i budućnost BiH. Iako su se stekli uslovi za kompletiranje vijeća ministara, još se zvanično ne priča o imenima ministara, barem ne onih iz redova osmorke. Tek danas prva potvrda je za SDP-a da će Zukan Helez biti novi ministar odbrane Bosne i Hercegovine. A borba unutar osmorke se i dalje vodi za pozicije ministra prometa i komunikacije kao i ministra vanjskih poslova. Iako je bilo u opticaju ime Elmedina Konakovića, za našu stranku to još nije završena stvar. Ja sam razočaran da mi nismo dobili to, prije svega zato što mislim da bi kolegica Čuzić bila perfektna na toj poziciji. Razočaran sam, ali šta da se radi, još nije to sve, da vam kažem, baš ni završeno u potpunosti i tako dalje, ali stvoreni su neki, ako i u medijima i čini mi se izjavama svih aktera, jedna slika kao da je to maltene dogovoreno, završeno, da se tačno zna. Što se tiče ministara iz Republike Srpske u vijeću ministara, ono što je zvanično potvrđeno za BHT1, Nenad Nešić novi je ministar sigurnosti, dok će Denis Šulić, član SNSD-a, preuzeti ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice koji dolazi iz reda Bošnjaka. Nezvanično će poziciju ministra financija od Vjekoslava Bevande preuzeti dosadašnji predsjedavajući vijeća ministara Zoran Tegeltija, dok će svoj mandat za ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine obnoviti Staša Košarac. Što se tiče ministara iz HDZ-a, tu se mudro šuti. Najizvjesniji kandidat za ministra civilnih poslova bi nezvanično trebao pripasti savjetnici Dragana Čovića, Tonki Krešić. I dok se istovremeno privodi pri kraju sastav vijeća ministara, SDA poziva osmorku da uslove SNSD formiranje vijeća ministara zbog usvajanja zakona o nepokretnoj imovini. Mislimo da bi osmorka konačno morala pokazati tu vrstu minimuma odgovornosti prema najvažnijim državnim pitanjima. U fazi u kojoj se trenutno nalazimo, pravi bi potez, pravi bi postupak bio da se sada uvjetuje Milorad Dodik povlačenjem ovog zakona ili njegovim ukidanjem. Možda da dovedu neke šmokljane koji će to uraditi, ali ovi to sigurno ljudi neće uraditi. I ne mogu nam prijeti pitanjima Ustavnog suda. Taj Ustavni sud je Inkvizicijski sud. Iako je jučer izložila svoje ekspoze, pojedini analitičari u telefonskom razgovoru zamjerili su što u tom ekspozeu nema zastupljene socijalne komponente, a ni prioriteti u radu nisu jasno i do kraja razrađeni, posebno onaj koji se odnosi na NATO put. Pojedini zastupnici iz Republike Srpske od Krišto očekuju da se realizuju svi projekti, uključujući Bug Bijelu, gasovod i aerodrom u Trebinju. Ne stišavaju se reakcije nakon ponovnog usvajanja zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Oglasio se i OHR i Američka ambasada, koji su stava da državnom imovinom može raspolagati samo država Bosna i Hercegovina i da se odluke Ustavnog suda moraju poštovati. Očekivano, pravni stručnjaci u Republici Srpskoj i Federaciji imaju različite stavove. Pitanje državne imovine ne može se riješiti jednostranim koracima i oni su neprihvatljivi, poručuju iz OHR-a. Visoki predstavnik poziva sve odgovorne nosioce odluka i mandata da rade zajedno, poštuju vladavinu prava i djeluju konstruktivno za dobrobit svih građana u Bosni i Hercegovini. Državnom imovinom može raspolagati samo država Bosna i Hercegovina, kako je to izričito uređeno zabranom raspolaganja državnom imovinom. Svako raspolaganje koje je protivno odredbama te zabrane smatrat će se ništavnim. Djelovanje protivno jasnim odlukama Ustavnog suda mora se tumačiti kao kršenje opšteg okvirnog sporazuma za mir. Sličnog stava je i Američka ambasada u BiH, koja ističe da je Bosna i Hercegovina titular državne imovine. Republika Srpska mora u potpunosti poštovati ustav i odluke institucija BiH, uključujući konačne i obavezujuće presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, sviđale se one vlastima u Republici Srpskoj ili ne.
Osmorka neće ići ispod crvene linije Ustava i važećih zakona BiH, iako je spremna da otvori pitanja bitna za građane i državu. Ovaj zakon ne smije biti dio političke igre, smatra predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta BiH. Sve dosadašnje odluke Ustavnog suda, a Ustavni sud je taj koji je zadužen da tumači Ustav Bosne i Hercegovine, a ne Narodna skupština Republike Srpske, vrlo jasno kazale u svom izrijeku da državna imovina pripada državi Bosni i Hercegovini i da o toj imovini konačnu riječ u smislu zakona može donijeti samo parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske, uprkos upozorenjima međunarodne zajednice, ne popušta. Na svom Twitter nalogu napisao je da Republika Srpska neće izmijeniti stav po pitanju imovine. Narodna skupština Republike Srpske jedina ima pravo da kroz zakonski okvir odlučuje o imovini Srpske. Negodovanje u Sarajevu, potpomognuta dijela međunarodne zajednice ne mogu da izmjene Ustav BiH i Dejtonski sporazum kojima je pitanje imovine riješeno. Profesori ustavnog prava u Banja Luci i Sarajevu imaju različita tumačenja ustavnosti i nadležnosti u rješavanju pitanja nepokretne imovine. To je pitanje koje je riješeno međunarodnim ugovorom. Taj ugovor je potvrđen iz sporazuma o sukcesiji iz 2001. godine, koji je potpisan u Beču, koji je rekao da ona bivša jugoslovenska imovina i tako dalje koja se nalazi na teritorijima drugih republika pripada tim republikama i vojna i svaka druga imovina treba da bude knjižna isključivo na Republiku Srpsku, odnosno na federaciju. Najšira javnost Bosne i Hercegovine treba jedanput da digne svoj glas i da kaže da je ovo rušenje cjelokupnog ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Treba da reaguje visoki predstavnik i Ustavni sud BiH. Novina u ponovo usvojenom zakonu o nepokretnoj imovini je član 2 u kojem je navedeno da se zakon ne odnosi na imovinu koja je do 31. decembra 1991. godine bila upisana kao imovina bivše Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Federalna vlada, poslodavci i sindikalci traže prihvatljiv način usklađivanja plata zbog inflacije. Sindikalci i dalje traže minimalac u iznosu od 1000 maraka, a ekonomisti upozoravaju da ukoliko rast plata ne prati ekonomska kretanja, može doći do veće inflacije. BiH građani sa prosječnim primanjima svakodnevno se iz srednjestojećeg staloža prelivaju kategoriju onih koji jedva preživljavaju. Uprkos padu cijene goriva u svijetu, cijene svih proizvoda u našoj zemlji i dalje divljaju. Građani kažu da ni minimalac od 1000 maraka nije dovoljan za preživljavanje. 1000 maraka. Sa svim ovim primanjima koje država priušti radnicima nije moguće živjeti. Od, ajmo reći, države, vlasti i to da nam samo da se brine za taj dio da mi imamo tu šansu da mi možemo zarađivati. Možda minimalno 3000. Federalna vlada, poslodavci i sindikat još traže svima prihvatljiv mehanizam usklađivanja plata zbog inflacije. Minimalac trenutno iznosi 543 marke, a potrošačka korpa prije dva mjeseca iznosila je 2905 maraka. Sindikalisti insistiraju na zahtjevu da minimalac iznosi 1000 maraka. Pred sjednicu Ekonomsko-socijalnog vijeća poručuju da je sramotna priča vlade i poslodavaca o minimalnom iznosu plate od 630 maraka. Da bude priča gdje ćemo pustiti članove vlade i članove udruženja poslodavaca da mjesec dana žive od 630 konvertibilnih maraka. Od ove stare vlade očekujemo da što prije odu, jer njihov rezultat se može svesti, dakle, da su nas 8 godina unazadili i da su nam 8 godina napravili pakao od života. Dakle, činjenica je da svako normalan koji ima bilo kakvu mogućnost da ode van granica Bosne i Hercegovine, odlazi. Poslodavci podsjećaju i na visoke stope doprinosa. To se priča o tome već 5, 6, 7 godina. Ja bih rekao da ova oba mandata, ova vlada priča o smanjenju doprinosa, ali nažalost evo još se nije desilo. Dakle, zaista je to neki prostor koji bi otvorio, da kažem, vrata da se te plate značajno povećavaju. Ekonomist Željko Rička upozorava na lošu sliku inflacije, ali i na još veći rast cijena u slučaju povećanja minimalca. Sam rast ličnih dohodaka, ukoliko se ne prati ekonomskim kretanjima ova faza proizvodnje, onda dovodimo samo do veće inflacije, zato da su veći troškovi plaća. Ušli smo u fazu gdje pokušava sindikat da sustigne inflaciju, što ne može da se desi bez kvalitetnih ekonomskih mjera.
Nezadovoljni neisplaćenom jednokratnom novčanom pomoći, budžetski radnici u Zeničko-Dobojskom kantonu najavljaju proteste. Da li su to jedini u nizu ili će odgovorni pronaći rješenja poštujući ekonomske mjere i pomoći stanovništvu da prevaziđe krizu do stabilizacije situacije, vidjet ćemo u narednoj godini. Prema posljednjoj analizi Svjetske banke, 2022. godina bit će najteža u posljednjih pola vijeka. Inflacija guta plate i penzije, a najave za sljedeću godinu nisu optimistične. Građani u evropskim zemljama stežu kaiš i štede na svemu, od grijanja preko tople vode do električne energije. Kakvo je stanje u Bosni i Hercegovini? Evropske zemlje pozivaju građane da štede električnu energiju. Kriza, ko i kako mora da štedi? Na vijesti koje ovih dana stižu iz Evrope, građani Bosne i Hercegovine imaju skoro istovjetar komentar. Imam preko 50 godina i non stop sam u toj krizi. Za porodicu Vakčić kraj ove godine i nadolazeća kriza ne donose ništa novo. Raspolažu onim što imaju i nastaju naprijed planirati troškove. Štednja je u banci ako neko ima novca nekoga, nego treba jednostavno kalkulisati i razmišljati malo svojom glavom. Ako nam nešto treba sutra, pa ne mogu danas da potrošim sve. Kratki ekspres od 2 marke, kutija cigareta 6 maraka. A skupa nam hrana. Kriza je promijenila mnoge stvari i za mlade. Mi smo uvijek na međi. Mi nismo ni za ovu totalnu štednju koju sprovodi Evropska unija i koju sprovodi Evropa kao takva, niti smo za ovo totalno uključenje. Mislim da to svi osjetimo, ali da još uvijek se nekako pravimo da to ne vidimo. I tu je zapravo i problem. Problem je što mi dok god budemo sve to nekako stavljali sa strane i dok ne budemo gledali na to kako jeste, mi zapravo nećemo načiniti nikakvu promjenu. Najgore je ipak penzionerima, iako u poznim godinama Branislav radi honorarne poslove kako bi dopunio tanku penziju. Malo što je struje, ali bukvalno nema neku utjecaja, isto mi struje i sključi što mi ne trebaju te stvari. Ne može, jedno sam moraš platiti troškove, sve reži moraš platiti i onda što ostane tebi tamo. A ostane ili šta? Da je situacija nezavidna pokazuju i analize prema kojima je 2022. godina jedna od najtežih u posljednjih 50 godina. Inače smo majstori, i to uvjerenje postoji, majstori preživljavanja i snalaženja. To može da bude jedna ozbiljna poruka institucijama države, vladama i onima koji brinu o svom stanovništvu. Dok sa zebnjom posmatraju kako će se dalje razvijati kriza, prijeti li nam restrikcije i hladni radijatori, građani naše zemlje rade ono u čemu su najbolji. Snalaze se. I u isto vrijeme 11,3 miliona maraka troškova izborne kampanje prijavile su političke stranke u Bosni i Hercegovini u postizbornim financijskim izvještajima. To je ujedno i najveći iznos ikada prijavljen Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine. Brojne stranke nisu mogle objasniti iz kojih izvora su finansirale kampanju, ali je otkriveno da su prikrili najmanje 1,5 milijuna maraka. U Transparency Internationalu pratili su velike bilborde, oglašavanja u elektronskim i štampanim medijima, na Facebooku i predizborne skupove. Podaci su alarmantni. 8 stranaka prijavilo je nerealno niske troškove kampanje, najmanje 1,5 milijuna maraka manje nego što je procijenio Transparency. Prema našim procjenama, SNSD je potrošio preko 2 milijuna maraka, dok su oni iskazali sve ukupno troškova oko 1,5 milijuna. Dakle, tu su zaista značajna odstupanja. Također i kod SDA, oni su prijavili 1,5 milijuna, dok je naša procjena oko 1,7 miliona. Dakle, imamo tu već 220 hiljada odstupanja u onome što su oni ukupno prijavili i u odnosu na ova 4 segmenta koje smo mi pratili. Dakle, zaista je velika su ukupno odstupanja svih partija u odnosu na ono što je prijavljeno. Ujedinjena Srpska, Demos i SP nisu prikazale ni jednu marku troškova predizbornih skupova. Značajno manje troškove od uočenih prijavili su DNS i HDZ 1990. SDP, NIP, SBB, Naša stranka i HDZ BiH prijavili najveće troškove kampanje. Prijavljeni iznosi su veći od procjene Transparencija. Stranci za BiH rashodi veći od prihoda. S druge strane, 26 stranaka nije prikazalo ni marku troškova. Brojne stranke nisu mogle objasniti iz kojih izvora su finansirale kampanju. 7 nije podnijelo izvještaj CIK-u BiH. U sprečavanju ovakvih dešavanja doprinijelo bi unapređenje zakona o finansiranju političkih stranaka.
Imamo fotografisano svaki bilbord koji je uslikan, na kom su bile reklame, također imali smo medija monitoring agenciju koja je potkrijepila dakle, procjenu troškova reklamiranja u elektronskim i printanim medijima, dakle sve ovo je dokazivo. Nažalost, zakon o finansiranju političkih partija je zaista zastario, ne omogućava dovoljnu transparentnost i ono što je sporno, ne omogućava dovoljnu kontrolu i adekvatnu sankciju za sve prekršioce. A to znači da je zakon o finansiranju političkih stranaka prioritet za unapređenje, dok se ne pristupi njegovim izmjenama, svjedočit ćemo prikrivanju milijonskih iznosa. Odluku Savjeta ministara Bosne i Hercegovine da privremeno do kraja naredne godine suspenduje i smanji carinske stope kod uvoza određenih roba, a koje se tiču tekstilne, obućarske, metalne i prehrambene industrije, pozdravili su privrednici, jer će ovim domaća preduzeća postati konkurentnija. Međutim, ovo ipak neće dovesti do smanjenja cijena robe široke potrošnje. Privremeno smanjenje i suspenzija za 63 tarifne oznake u sektorima tekstila, obuće, hemijske, metalne te prehrambene industrije znači će značajne uštede za domaću industriju koja trenutno u BiH zapošljava 40.000 radnika. Naši proizvođači tekstila, obuće i neki drugi će sigurno imati olakšice kada je u pitanju carinska stopa, odnosno značajan broj tih carina, nominalne vrijednosti smo smanjili na 0% carina, cijeneći da ove kompanije su društveno između ostalog odgovor. Smanjenjem carinskih stopa povećat će se konkurentnost domaćih preduzeća jer će cijene repromaterijala biti u startu niže, ali ovo ne znači da će cijene na domaćem tržištu biti niže, barem ne one cijene koje se tiču roba široke potrošnje. I to nije roba uglavnom široke potrošnje, to je roba industrijska koja je izvozno, da kažem, za izvozno orijentisana preduzeća, ali može se to predočiti na način ako se taj dio sredstava pretoči u plate, radnika opet ide u prilog da se mogu kupiti robe široke potrošnje. Poslodavci mjeru smatraju i više nego adekvatnom jer je jedna koja se tiče puta BiH ka Evropskoj uniji. I razumijemo da je to u ovom trenutku adekvatna mjera, što u konačnici je i mjera koja je na putu pridruživanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, a u okviru toga radi se o mjeri koja definiše da ćemo mi imati maltene nulte stope za cjelokupno carinsko područje Evropske unije u nekom narednom periodu. Ministarstvo trgovine i ekonomskih odnosa BiH uputilo je također Savjetu ministara na usvajanje prijedlog nove odluke o otvaranju privremenih tarifnih kvota pri uvozu mineralnih đubriva u 2023. godini iz zemalja sa kojim BiH nema potpisan sporazum o slobodnoj trgovini, budući da u subotu 31. decembra ističe rok za primjenu postojeće odluke. Nakon 10-dnevnog generalnog štrajka, javno preduzeće prečistač otpadnih voda počelo je raditi u punom kapacitetu. Postignut je dogovor da u buduće neće biti zastoja u radu. Do nezadovoljstva radnika je došlo zbog dugovanja osnivača, odnosno opštine Bileća, prema radnicima. Iz opštine poručuju da će raditi na pronalaženju rješenja za radnike ovog postrojenja, ali i da je potrebno redukovati broj zaposlenih. Ako prečistač otpadnih voda u Bileći prestane sa radom, moglo bi doći do ekološke katastrofe. Međutim, bunt radnika u potpunosti je opravdan, budući da im je zadnja isplaćena plaća za mjesec maj. Predrag Nosović, vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća prečistač otpadnih voda u Bileći, kaže kako su radnici pokazali odgovornost te odlučili da nastave s radom, da ne bi došlo do ugrožavanja procesa prečišćavanja. Međutim, to ne znači da je štrajk završen. Radnici rade za minimalac, a novca za plate nema. Ili da kažu direktore, mi nećemo više da radimo, mi hoćemo svi raskid radnog odnosa. Šta će se onda dogoditi? Pa evo, onda ćemo biti u situaciji da ja ili neko drugi potražimo nove radnice. I to tako, ti radnici moraju biti osposobljeni i kadri da dođu sa ulice i da preuzmu ovo postrojenje, sve to odrade. I naravno da ne budu plaćeni. Preduzeće se finansira iz grantova općine i hidroelektrane Trebinje, a taj iznos nije dovoljan za sve troškove. Iz općine ističu da je osnovni problem višak radnika. Problem je također u tome, navode, što voda iz jezera završavaju u Dubrovniku, a stanovnici Trebinja je koriste za piće.
Mislim da mi kao jedna malo šira zajednica na nivou Hercegovine svi zajedno treba da se uključimo ovo i da nađemo rješenje da vidimo šta je, pa da li će to biti smanjenje broja zaposlenih kroz neke otpremnine, da li će se ti ljudi prebaciti na neka druga radna mjesta, to je ono što treba da se dogovorimo. Zato su potrebni novac da se radnicima izmire sve za ostale obaveze i da im se obezbijede otpremnine i to je nekakav put ako bi se odlučio za tu varijantu smanjenja broja radnika što bi također bilo na neki način utemeljeno. Da se na neki način smanji broj ljudi ovdje. Rebalansom budžeta će se pokušati do kraja sedmice naći sredstva za radnike preduzeća. Međutim, to nije dugoročno rješenje, ističu naši sagovornici, jer i sama općina Bileća posluje u deficitu i novca nema dovoljno za sve. Gradsko vijeće Tuzle usvojilo je odluku o privremenom oslobađanju plaćanja administrativne takse za izdavanje odobrenja za registraciju svih vrsta samostalnih djelatnosti na području grada Tuzle za 2023. godinu. Gradska uprava, čiji je ovo bio prijedlog, smatra ovaj potez vidom podrške pokretanju samostalne djelatnosti, a privatni preduzetnici da imaju prostora za jednostavnije procedure prilikom registracije. Jasmina Trnačević je ove godine registrovala samostalnu djelatnost. Smatra da je svaki vid podrške onome ko počinje sa vlastitim poslom značajan jer je mnogo troškova u samom startu. Zahtjev i potrebnu dokumentaciju, bilo je potrebno uplatiti administrativnu taksu koja se kretala od 70 do 200 maraka u zavisnosti od zone gdje se nalazi poslovni prostor i kvadrature poslovnog prostora. Ja sam lično platila 110 maraka tu administrativnu taksu. Ali uz to, znači, sva ova uvjerenja koja su vam potrebna, ljekarsko uvjerenje, uvjerenje o radnoj sposobnosti, uvjerenje općinskog suda, se također plaća. Gradska uprava je predložila, a Gradsko vijeće Tuzle usvojilo odluku o privremenom oslobađanju od plaćanja administrativne takse za izdavanje odobrenja za registraciju svih vrsta samostalnih djelatnosti. U Udruženju obrtnika Tuzla smatraju ovo dobrim potezom. Ova podrška je odlična. Mislim, nije to neka značajna financijska podrška, jer ta sama taksa za registraciju nije visoka, zavisi od djelatnosti, ali u suštini kad otpočinjete nešto, bilo kakvu djelatnost, znači iako je deo u pitanju, ali govorimo sad o obrtnicima, znači vama je dovoljno malo vjetra u leđa i podrške. U Gradskoj upravi Tuzle ukidanje takse smatraju važnim iskorakom u stimulisanju i ohrabrivanju za bavljenje samostalnom djelatnosti. Na ovaj način ćemo napraviti još jedan iskorak da ekonomski ambijent, poslovni ambijent grada Tuzle bude još konkurentniji, još kvalitetniji i bude partnerski u smislu našeg odnosa prema sektoru privrede, prema sektoru obrta i prema nezaposlenim građanima grada Tuzle. Iako svaki vid podrške smatraju dobrodošlim, privatni poduzetnici i obrtnici očekuju da ona bude trajna, ali i da se cjelokupna procedura oko prikupljanja dokumentacije pojednostavi. Rat u Ukrajini pokrenuo je talas migracija, kako u ovoj zemlji, tako i u Rusiji. Izbjegavajući učešće u ratu, gotovo 100 osoba iz Čečenije, Republike u sastavu Ruske federacije, boravi trenutno na granici kod Velike Kladuše, čekajući na ulazak u Hrvatsku. Ministarstvo bezbjednosti Bosne i Hercegovine saopštilo je da će zatražiti od nadležnih bezbjednostnih agencija detaljnu analizu trenutne situacije, nakon čega će sačiniti prijedlog mjera s ciljem očuvanja bezbjednosne situacije u našoj zemlji. Na graničnom prelazu Maljevac kod Velike Kladuše nalazi se grupa ljudi koji dolaze iz Čečenije. Ovdje borave već gotovo mjesec dana, a svoj put žele nastaviti prema Evropskoj uniji i tamo tražiti azil. Razlog je jasan, bijeg od mobilizacije i rata. Pojačane patrole i kontrole graničnih prelaza. Slika je to zabilježena na graničnom prelazu Maljevac gdje ulazak u Hrvatsku čeka gotovo 100 Čečena, među kojima veliki broj žena, ali i djece. Pred kamere rijetko ko želi.
Idemo u Hrvatsku s ciljem da tražimo azil. Moje porodica, djeca, odlučili smo da idemo na ovaj put zbog velikih problema u Čečeniji. Svi koji dolazimo iz Čečenije tražit ćemo azil. Za sada je riječ o kontroliranom broju i nema procjena da bi moglo ići u tom smjeru, kazao je ministar sigurnosti Selmo Cikotić u izjavi za Slobodnu Evropu. I koji žele politički azil u Hrvatskoj. Hrvatska to trenutno ne prihvata. Ima nekih nesuglasica između granične policije Bosne i Hercegovine i Hrvatske, ali je angažovana i naša granična policija i služba za poslove sa strancima i tretira to u skladu sa našim propisima i zakonima. S druge strane, savjetnik direktora granične policije Svevad Hoffman zauzeo se za ukidanje bezviznog režima s Rusijom, jer smatra da je motiv njihovog ulaska u Evropsku uniju daleko od ostvarivanja azilantskog statusa. Kako se može saznati od pristiglih čečenskih turista, spremno je više od 10.000 tamošnjih stanovnika da migrira ka Evropskoj uniji iz različitih razloga. Jedine tri evropske zemlje koje s Rusijom nemaju vizni režim su Bjelorusija, Srbija i Bosna i Hercegovina. Ova bi nova migrantska kriza kao izravna posljedica rata u Ukrajini mogla postati značajan sigurnosni izazov kako za Evropsku uniju, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Građani Velike Kladuše s kojima smo razgovarali Čečene i ne primijete toliko. Nisam primijetio i nikako. Mislim da ljudi trbi za boljim džem, živim je bolje nek idu, što? Te granice, to je glupost. Ja kao građanin nisam s tim zadovoljan što je se tu povećao taj veći broj izbjeglišta radi same sigurnosti ljudi, građana, djece i tako naprijed. Sigurno to bilo bolje da do toga ne bi došlo. Čečeni su u Bosnu i Hercegovini stigli avionom, letom iz Istanbula, a u ovom trenutku ih u Velikoj Kladuši, kažu, ima oko 100. Brojni građani neprijatno su se iznenadili ovih dana kada su pokušali rezervisati kartu za let s aviokompanijom Ryanair sa banjalučkog aerodroma u terminima poslije marta naredne godine. Obaviješteni su da Ryanair ne prima rezervacije sa banjalučkog aerodroma od 1. aprila. Još više ih je zbunilo šta je to moguće sa tuzlanskog aerodroma kod iste ove kompanije. Je li upitan nastavak saradnje sa Ryanairom? Rukovodstvo aerodroma ne želi o detaljima. Ističu samo da nastavak saradnje nije upitan i da se sa Ryanairom, koji poput većine avioprevoznika u ovom trenutku ima problem sa manjkom pilota, pregovara o dodatnim letovima za nove evropske destinacije. Što se tiče nas i Ryanaira, nema nikakvih problema. Biće bolje. Idićemo sa povećanjem broja operacija, razgovarali smo sa aviokompanijama i to je to. Sa činjenicom da Ryanair ne prima rezervacije sa banjalučkog aerodroma nakon marta upoznata je i vlada Republike Srpske. Vjeruju u ostanak Ryanaira i da će menadžment aerodroma sa ovom, ali i drugim low-cost aviokompanijama dogovoriti nove destinacije. Koliko budu mogli, pomoći će u tome. Moram da kažem da bi moralo da se uključi i država i Republika Srpska na neki način da poboljša uslove na aerodromu Banja Luka, infrastrukturne, da bi mogli da povećamo kapacitete i dolaska i drugih kompanija, ne samo Ryanaira. I u turističkim agencijama se nadaju da će se saradnja banjalučkog aerodroma i Ryanaira nastaviti. Eventualni prekid saradnje i te kako bi poremetio njihove planove za narednu godinu. Mi smo tokom čitave godine imali jako puno individualnih putnika sa banjalučkog aerodroma, sa Ryanair agencijom, a isto tako smo imali i grupnih evropskih putovanja. Znači organizovano zajedno sa hotelima, sa grupnim polascima, sa transferima. Imali smo dosta grupa u toku prethodne godine, tako da se stvarno nadamo da do toga neće doći. Nisko budžetna aviokompanija Ryanair sa banjalučkog aerodroma trenutno vozi putnike na 8 aerodroma u 5 evropskih država i čini oko 60% prometa na ovom aerodromu. Za jedini međunarodni aerodrom u Republici Srpskoj gubitak Ryanaira bio bi veliki udarac, za putnike još veći. Nije dobro. Nije dobro za naše građane, nije dobro za našu dijasporu da može doći u situaciju da nema tih letova. Mislim da za Banja Luku i uopšte za ovaj deo Bosne i Hercegovine niskobudžetski avionski prevoz prema Evropi je neophodan i mora se naći alternativa ukoliko bi Ryanair prestao da leti. Banjalučki aerodrom ovu godinu završit će sa rekordnih 350.000 putnika. Za iduću godinu imaju ambiciozne planove. Namjera im je da se sa njihove piste preveze 500.000 putnika.
Sve smo bliže novoj godini. U Sarajevu posljednje pripreme za javni doček. Ulice prepune turista, a smještajni kapaciteti skoro popunjeni. Prednjače turisti iz regiona. Godinama je Sarajevo bilo na vrhu ljestvice kada je riječ o javnom dočeku nove godine. Čini se da će i u ovoj zauzeti visoku poziciju. Mnogi smatraju da upravo je izbor benda bio presudan i stavio Sarajevo na top listu najpoželjnijih. Ajmo zajedno, ajdemo veselo, zato što sviraće, hej, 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 Dubio za kolektiv. Dubio za kolektiv je... I čak bi rekao i evropski i svjetski poznata, mimo samo regije, oni nastupaju širom svijeta. Sigurno da su oni privukli određeni broj gostiju, ali opet mislim da je Sarajevo samo po sebi sa tom poznatom gustoprimljivošću je privuklo zaista veliki broj ljudi. Ulice Sarajeva danas prepune turista. Za mnoge već je počeo odmor i odbrojavanje do nove godine. Lijepo vrijeme ide u prilog tome. Veliki broj njih je zapravo, mislimo, dolazio, imao namjeru da skija na našim planinama, ali nažalost ove godine ipak nemamo snijega. Ali sa druge strane, barem imamo ovo proljetno vrijeme gdje gosti zaista koriste da uživaju u centru našeg grada. Kao i godinama ranije, gosti najviše dolaze iz zemalja regije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, ali tu su svakako gosti iz Njemačke, Austrije i Emirata. Ne dolaze samo na javni doček nove godine, u prosjeku ostaju više od 3 dana, te posjećuju i kulturno-historijske znamenitosti Sarajeva, ali najviše zadržavaju u samo jezgri starog grada. Svakako, jedan od prioriteta koje žele da posjeti dok su ovdje u Sarajevu su i olimpijske planine. Podaci turističke zajednice kantona Sarajevo kažu da je 98% smještajnih kapaciteta popunjeno. Mi u kantonu Sarajevo imamo preko 100 hotela sa više od 500 soba i više od 10.000 kreveta. Koliko nam je poznato, za sada je sve uglavnom popunjeno, možda je još koja soba i koji krevet viška. A oni hoteli koji imaju i organizovani dočeke već su odavno bukirani. Ove godine nekako imamo osjećaj da su svi htjeli ranije i što prije napraviti rezervaciju kako bi bili sigurni da mogu doći u Sarajevo. Naši gosti većinom dolaze iz regije, iz Srbije, Hrvatske, dosta dolazi i naše dijaspore, a evo možemo reći da ove godine i po prvi put imamo grupu koja dolazi iz Rumunije. Došao sam iz Njemačke, iz Minhena i došao sam ovdje u Sarajevo da dočekam nevjerovatno dobru novu godinu. Evo, tu smo došli iz rijeke Sotoka Krka, predivno je, sve vrijeme nas služi, sve je super, ljudi, svaka čast. Baš čašija, znači sve što nam je u mogućnosti jer je predivno, zbilja, evo. Jeste ranije bili? Nismo prvi put, moja želja od davno i ispunili smo tu želju. Jeste pojeli ćevape? Naravno. I'm from Brazil, I love history. Ja sam iz Brazila, ja volim istoriju. Grad ima mnogo historijskih znamenitosti, kultura, divni ljudi. Great food, very hospitable people. Iako snijega na planinama nema, već je jasno da će zimska turistička sezona zabilježiti dobre rezultate i da će javni doček nove godine nakon 2 godine premašiti očekivanja turističkih djelatnika i napuniti budžetsku kasu. Decembar je mjesec darivanja, a kada poklon ode u ruke onima kod kojih izmami iskreni osmijeh, taj osmijeh se zauvijek pamti. Zenička djeca i odrasli sa poteškoćama u razvoju su ove godine 3. put zaredom i na poseban način dobili svoje novogodišnje paketiće. Umjesto u prostorijama svog centra, novogodišnje paketiće su dobili u idiličnom ambijentu Zoološkog vrta na planini Smetovi. Gdje si ti, ja te tražio? Iako bez snijega, kao što je bio slučaj u prošlim godinama, Djed Mraz je obradovao i podijelio novogodišnje paketiće djeci sa poteškoćama u razvoju. Dobila sam paketiće i dušila se s Djeda Mraza. Što ste radili? Radili smo ovo paketiće. Pesali i pevali. Svaki nam dan dođe Djeda Mraz i donese nam ove pakete. Osjećam se... Ove najbolje. U društvu sa više od 500 životinja smještenih u ovom zoovrtu, smijeha i igre nije manjkalo. A Djed Mraz je ipak napravio posebnu atmosferu. Za Djeda Mraza su svi isti. Uvijek su svi isti i uvijek je bitno da svako dijete dobije poklon.
poklon i da naravno bude sretan i veseo. Razlog zbog čega se podjela vrši upravo ovdje jeste terapijski efekat životinja na djecu. Podjelu paketića organizovao je upravo vlasnik ovog zoološkog vrta na zajedničkom izletištu Smetovi, uz podršku lokalnih privrednika i dobrih ljudi. Nađemo sponzore za te paketiće, ove godine su nas podržale dvije firme i drago nam je što svake godine to širimo. Učenici naše škole dobiju veliki broj paketića, međutim ovo je jedinstvena podjela paketića jer je poseban i jedinstven ambijent. Iako danas nemamo snijega, ali je atmosfera izuzetno lijepa, topla, svečana i dobra. Ono što je zanimljivost ovog zoološkog vrta jeste da životinje žive jedna sa drugom. I za svakoga vrata su ovdje širom otvorena. Živimo čisto od donacija, nemamo stalni izvor prihoda, tako da nastojimo da toj djeci, ne samo djeci sa poteškoćama u razvoju, nego svoj djeci, prilagodimo i pristup životinjama i tim životinjama prilagodimo njihove uslove života. S novom godinom nove nade u bolje, ljepše i zdravije sutra. A do tada naši veseli sagovornici zajedno sa Djeda Mrazom poručuju. Prazično je vrijeme u kome mnogi uživaju praveći različite delicije, ukrašavajući božićna drvca, darujući druge i čineći više dobrih djela nego inače. Sagovornik iz naše sljedeće priče posebno uživa ukrašavajući svoju kuću i okućnicu. Njega je posjetila naša mostarska ekipa. Kada se vozite iz smjera Stoca prema Čapljini, negdje na pola puta u mjestu Crnići, sa desne će vas strane obasjeti i začarati svjetla kuće Moro. Danko Moro iz godine u godinu, potpuno sam, bez ičije pomoći, ukrašava svoje imanje. To sve radi spontano, zaista spontano. Znači, kad bi išli vi ciljano na nešto da napravite, to ne bi ispalo tako. Već 20 godina Danko Moro smira i pronalazi ukrašavajući svoju kuću i okućnicu. Ljubav prema svjetlima uspio je pretvoriti u pravu malu bajku. Na jelki sam bio i pao sam čak jednom od ozgo. Smerdevne su ispale i pao sam od ozgo, ali ništa mi nije bilo. Baš ništa? Ništa, ama baš ništa. Ne da Bog Danku svog, to je to. Jedno od prvih pitanja koje vam kroz glavu prođe kada ugledate ovoliko lampica jeste koliko struje Danko plati. Struje platim zato što ne brojim to. Kad bi brojao i kad bi se kalkulirao, ne bi ovo ni radio zaista. Ideje za ukrašavanje ne traži na internetu niti ikoga kopira. Želi biti unikatan i poseban. Najviše volim kad kažu djeca roditeljima idemo kući kod Danke, hoću da me odvedeš tamo, da me slikaš. Eto, to mi je baš neka satisfakcija da možda još više nešto uradim, znate. 15. listopada Danko Moro je počeo ukrašavati svoje imanje. Danas je sretan među svojim svjetlima i sretan što druge ljude, prolaznike i posjetitelje njegova svjetla uveseljavaju. I pred sam kraj govora tišine slikom ćemo do Njujorka u kojem sve odiše prazničnim duhom. Veliki trgovački lanci potrudili su se da kupce i sugrađane obraduju bajkovitim izlozima koji upotpunjuju prazničnu atmosferu kojom ovaj grad odiše posljednjih dana. Od prošlog mjeseca praznična svjetla krase Petu aveniju. Sve velike i u svijetu poznate luksuzne kompanije u Njujorku su također izloge raskošno ukrasili ukrasima od medenjaka, flanela, papira i drveta. Ovo je naš godišnji poklon Njujorku. Otkrivamo naše praznične prozore. Pravimo fenomenalan light show i show. Ovo nam na neki način otvara prazničnu sezonu. U želji da sugrađane potaknu na slavlje sa porodicom i prijateljima, svi su izabrali istu temu, daruj ljubav. Vlasnici luksuznih prodavnica kao da se takmiče u magiji stvaranja praznične čarolije. Proces počinjemo između februara i marta, dakle to je 8 do 9 mjeseci planiranja. Prvo počinjemo s dizajnom, konceptom i temom i onda to stavimo na papir i počinjemo izradu. U Muzeju centralnog Manhattana prazničnu dekoraciju potpunjuje maketa s vozovima, a posjetioci mogu gledati praznične filmove i emisije o prazničnim likovima. Hvala vam na pažnji. Ekipa koja priprema i realizuje emisiju Govor tišine želi vam srećnu i uspješnu novu 2023. godinu.